i djece i razne ljude svih naših sugrađana. Ponavljam opet, mislim da je sad, nismo izlazili toliko sad van sa tom temom, ali sad je 10 dana je prošlo, evo danas je točno 10 dana od te, opet ponavljam, nezapamćene oluje u gradu Zagrebu, ali mislim da su se ipak na neki način moglo ne do kraja možda sanirati, odnosno odnijeti stacije ogranja i drveća, ali barem da su se složili, i kao što vidite na ovoj fotografiji, uopće nije ni moguć pristup ovaj park. Takav slučaj, odnosno curenje osobnih podataka od strane agencije, dogodio. Mi naravno u HSLS-u nećemo koristiti populistički ovu situaciju i nećemo pozivati građane da tuže grad Zagreb. Ali možemo se tu pitati da li se ovdje radi ponovo o dvostrukim mjerilima što se tiče zastupnika stranke Možemo, gdje u Saboru promoviraju i zastupaju jedne politike, dok u gradu Zagrebu, nažalost, u potpuno suprotno se provodi politika u praksi u vođenju grada Zagreba. Je pseudonimizacija, drugi je enkripcija, da je išta od toga napravljeno, onda se ovo što se dogodilo ne bi dogodilo. Dakle, ukoliko gradska uprava nije u stanju poštivati obvezujući dokument EU i vlastiti dokument na istu temu, onda se s pravom možemo pitati u kojoj mjeri je naša privatnost ugrožena i u kojoj mjeri netko može pristupiti našim osobnim podacima, ne zbog svoje vještine, nego zbog propusta ove gradske vlasti. Za osobne podatke svojih građana izložio mogućnosti izricanja kazne u iznosu do 10 milijuna. Dakle, naime, postoji tzv. GDPR, odnosno uredba o zaštiti osobnih podataka, koja u svom članku 83 propisuje takvu kaznu zbog propusta u zaštiti osobnih podataka, a čuli ste već da su svi građani koji su prijavljivali štetu zbog nedavne oluje u našem gradu, prilikom unošenja mogli vidjeti i osobne podatke i sve što su unijeli i drugi građani grada Zagreba.